da budete bolji. Bez obzira šta mi radili, gdje bili i tako dalje. Ja naravno sada imam vremena na uspomene pa se sjećam mnogo toga. 20 godina nije mali period. Obnašao sam najodgovorniju dužnost. Pa onda kad sam završio to nisam nešto ko velim znaju ljudi. Kad onda shvatiš da ljudi su zaboravke, zaboravili. I sad moram da sjedim pa da nešto napišem, da podsjetim šta je bilo, da bi iz toga ljudi nešto učili možda poslije nas, kad ne bude da znaju. Ja vjerujem, ako Bog da ćemo mi pobijediti u Bosni i da će, kako reče Rahmetli Alija Izetbegović, svi misle da vladaju Bosnu, ali im se to samo čini. Niko Bosnom ne vlada, samo dragi Allah. Svi misle da su nešto hađije neke, da nešto oni ništa ne. Naravno, mi treba da radimo, učite djecu, čuvajte. I nemojte, brate moje, treba povećavati to. Nemojte koni, puno auto cuka, pozaju cuke. Ja volim Turke, on njim puno djece. Kad vidiš auto, ono djeca tamo, a oni tamo imaju cuka, svakakvi, vode i pokući. I moraš to vrijeme, znaš koliko to oduzme vremena. Znači, umjesto da odgajaš ljudsko biće, jel? I onda sad ovi imaju, ne mogu zajedno da žive dvije osobe u jednoj sobi. Muž i žena. I on sad da bi imao druga, on psa. I za njim plaće, tuguje. A ne more da muško i žensko ne mogu da žive u jednoj sobi, ne mogu da trpe sebe. Ovim svima da znaju danas gdje smo. Ja imam kod sebe ovdje 5 ovih, daću ovome Isak Efendiji da on to podijeli, a ovaj ću jedan što je lijepo učio, njemu ću dati a ovo Isaku da on može ovako kad ima, ja volim pa će on dati nekome ovako kome on bude mislio da treba. Žao mi je što ne mogu dati svima vama da imate uspomenu, ali eto kad dođete u Bosnu možda se i vidite. Hvala vam na pažnji, čuvajte se, pazite se, Allah vas nagradio i zapamtite. Ihram, Arefat i Ifada. To troje, nemojte to propustiti. Da vam hađ bude kabul. Da molim ja samo dakle minut, dva da završimo ovo naše druženje. Doista impresionirano i zahvaljujem se našem uvaženom Hadži Reis Efendiji. Posebno mi je ovo dakle drago što je on, nije ovo on usput donio, on je ovo vidite ima nosi sa sobom i gdje god dođe ja pratim njegov profil, on to dakle pokloni od velikih državnika, evo do nas običnih izmećara, hadžijama, mene i Mersed Efendi ove godine. Ja ću posebno ako Bog da imati kod sebe za sjećanje kao i Mersed Efendija. Trudit ćemo se da napišemo ako Bog da jedan tekst povodom ovog našeg druženja i da spomenemo ovo. A htio bi također da se zahvalim našem uvaženom Reisu što je izdvojio vremena i da kažem da je on ovdje dakle, došao na hadž po pozivu Ministarstva hadža, dakle vrhovnog kralja Saudijske Arabije, ne kao penzionisani, dakle, imam ili Reis i tako dalje, nego ujedno i kao predavač. Mi ovdje imamo, koji znamo arapske, ima i na engleskom, ovo dakle skriptu, gdje piše da on ima 4. Zulhidžeta ovdje, ima predavanje eminentnim, dakle, predstavnicima, iskusnim, dakle, alimima, dajama iz različitih krajeva svijeta i mene je to doista fasciniralo, dakle, koliko vlada Saudijske Arabije drži do našega Hadži Reisa i kad budete imali vremena uđite u njegov profil, tamo doktor Reis Cerić ili doktor Mustafa Cerić, mislim tako da piše, dakle, osoba koja je neumorna, koja od Norveške gore pa do dalekog Japana, čuli ste sve gdje je bio, je posjetio te, dakle,
destinacije, tu je sa njim uvijek njegova neumorljiva hanuma, druga polovina njegovog života, a kažu iza svakog uspješnog čovjeka šta stoji uspješna supruga. Njih dvoje ne da su uspješni, njih dvoje su, alhamdulillah, nešto što su dakle godinama kroz posjete u svijetu predstavljali kako Bosnu i Hercegovinu, tako i rijaset islamske zajednice, i mnogi kažu da jedan od najboljih osoba, najboljih rejsa koji je predstavio Bosnu i Hercegovinu i rijaset u svijetu jeste naš rejsov nama dr. Mustafa Cjerić, neka ga Allah za to nagradi. Mi ga znamo kroz mnoge njegove dersove, vazove, ovako zanimljive hikjaje, ali možda neki ne znate, ja ću vam sada spomenuti da Hadži Reis je, kada je bilo otvaranje kod nas zvanično u Gracu Islamskog kulturnog centra, čija vrijednost se procenjuje 9 miliona eura kada se završi, pozvao ljude da pomognu gradu Islamskog centra i on lično izdvojio, kaže, hoću kvadratni metar da uvak uzmim kad dođem u Graci, da imam to da tu klanjam. To je rijetkost. Vi znate da mnogi ljudi teško nije izdvojiti, ne znam koliko sredstava bilo, ali neđe je bilo po nekoliko hiljada eura da ga Allah šanu nagradi, time motivisao druge ljude i mnogi su se odazvali. On prednjači sa mnogim svojim pozitivnim osobinama, na mnogim mjestima je jako dobro viđen. Rekao sam da je prošao putom Donjalu od Mašrika do Magriba, najbolje je predstavio našu zemlju širom svijeta, i ono što Reis sam sigurno drži do toga jeste da je on onoga oktobra kada je bila dženaza rahmetli Ali Izetbegoviću, prvom predsjedništva Bosne i Hercegovine, klanjao dženazu, vjerovatno nešto što je u njegovoj karijeri Reisa ponajviše bilo, gdje je bilo 200.000 i nešto klanjača, mumina. Tada je Pedi Ešdaun rekao, kada je kiša padala taj dan, Reis, ako se ne varam, kada danas me čini i kiša plače, danas i nebo se otvorilo, i mnogi stvari imamo povodom toga. Drago mi je doista da je bio ovdje sa nama, da je izdvojio svoje vrijeme, i nadam se ako god da ga Allah Želešanuhu poživi uvijek u hizmetu i da ga se ako god da mi sjećamo po dobru, a mi koji budemo pisali ako god da ovakvim velikanima, da njega uvrstimo kao što je rahmetli Ahmed Smajlović, kao što je rahmetli Šabić, kao što je rahmetli Mehmed Handžić, kao što je rahmetli ostali, svi naši velikani, i da ga Allah Želešanuhu na tome poživi. Sada, pošto je naš Reis nama izdvojio ovu simboličnu hediju, mi smo se isto tako Reis malo žrtvovali i vama i vašoj hanumi isto tako vama simbolične hedije pripremili, pa bih zamolio samo mi donesi one dvije kese od tamo, da vam evo samo mi na neki način odužimo, a ono što ste nam vi dali je neprocjenjiva vrijednost. Nadam se ako god da ćemo biti u sklopu onoga hadisa gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže tehabu, poklanjajte jedni drugima poklone i volit ćete se. Evo ovako, kao prva stvar, to sam zapazio kod našega Reisa, da on često ide sa našom tradicijom bosanskom, sa jednim finim tespihom, pa mi nekako ovo tanko malo, pa sam ja Reis uzeo tebi nešto malo veće. Andrija, nije to obični tespih, on je malo bolji, kvalitetniji, znaš o čemu se radi. Sada, ovdje imamo, Hadži Reis, jedan neobični mushaf. Mushaf je neprocenjivo, blago je neka nova dizajn moda kao zlatni mushaf, ali ovdje na ovom mushafu piše poklon za emeritusa profesora doktora Hadži Mustafa Efendiju Cjerića i njegovu Azra Hadži Hanumu, Hadžije iz Austrije, Slovenije, Njemačke, Luksemburga, Švedske, Holandije, Makedonije, Srbije i Švicarske. Hvala! Bili? Ovo vama isto ovaj poklon. Kod vas ima više poklon. Ja bih samo još sada zamolio najmlađu hadžinicu ovdje, a to je Sandina, ako se ne varam, je li još tu? Žao mi je, imamo jednu hadžinicu, mislim da 19 godina budući ima, ali evo, pošto ona nije tu, ja bih onda zamolio u našu sestru koja nosi srebrenički cvijet da ona dođe i da ovo je poklon, dadne vašoj hanumi. Ovdje nismo mogli da razdvojimo mirisove, pa smo kupili pola vama, a pola Hadži Hanumi. Pa da nam mirišete, inšala, na Hadži.
Evo ti ako možeš samo da ću našoj, dakle.